Predrasude i diskriminacija, nedovoljna informisanost samo su neke od razloga zbog kojih poslodavci odlučuju da ne zaposle osobu sa invaliditetom. Za pokretanje sobstvenog posla osobama sa invaliditetom često nedostaju financije. Ovde su uglavnom radnička zanimanja u pitanju. Ima mnogo novih firmi otvorenih u Kragujevcu, ali vrlo malo njih zapošljava osobe sa invaliditetom. Siemens, Mind korporacija, znači Yanfeng. Što se tiče naših gluvih članova, kažu da ih rastužuje to što uvek rade u proizvodnji. Prvi podsticajni fond je osnovan kako bi se ekonomski osnažila osobe sa invaliditetom u Kragujevcu. Pojedinačna podsticajna sredstva u iznosu od 215.000 dinara namenjene su osobama sa invaliditetom koje žele da pokrenu ili unaprede svoje poslovanje, ili 535.000 dinara za preduzeća ili udruženja, od čega su 30% subvencije grada, a 70% beskamatna povratna sredstva koja se otplaćaju naredne 3 godine sa grejs periodom od godinu dana. Ova kompenzacioni fond je uspostavljen u okviru projekta Posao po meri ekonomsko osnaživanje osoba sa invaliditetom koji realizuje Forum mladih sa invaliditetom uz podršku USAID-a, a ostali partneri na projektu su Fondacija Ana i Vlade Divac, Caritas Srbije, Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom Srbije i Smart Kolektiv, koji će takođe, pored ovih finansijskih sredstava koje se obezbede kroz fond, pružiti i takođe vrlo važne treninge. U prvom podsticajnom fondu Srbiji koji su osnovali grad Kragujevac, Fondacija Ana i Vlade Divac i Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja uz podršku Američke agencije za međunarodni razvoj trenutno se nalazi više od 2 miliona dinara. Od te sume fondacija je dala 1 250 000 dinara, dok je ostatak obezbedila lokalna samouprava. Moram da kažem da smo u prethodnih nekoliko godina smanjili broj osoba sa invaliditetom koji se nalaze na evidenciji nezaposlenih za nekih 700, ranije je bilo nešto manje od 1700 ljudi, sada ih ima oko 1000. Tako da zaista i u prethodne 3 godine smo kroz različite programe 127 osoba smo zaposlili i za to izdvojili već 2,7 miliona dinara. U Srbiji živi oko 356.000 osoba sa invaliditetom. Oko 11.000 njih želi da radi. Detaljnije informacije i prijavne formulare zainteresovani mogu pronaći na sajtu grada Kragujevca, Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja i Fondacije Ana i Vlada Divac.